četvrtak će biti održana sednica Skupštine opštine Bačka Topola. Proteklog vikenda su na zgradi centralne ustanove Bambi u Dunavskoj ulici zamenjeni prozori. Završni koncert članova Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić biće održan 22. decembra. Do 26. decembra ujutro će biti slab i umeren mraz. Pratite dnevnik za 19. decembar. Za četvrtak 21. decembar je zakazana posljednja ovogodišnja sednica Skupštine opštine Bačka Topola. Na dnevnom redu je 26 tačaka, uključujući i odbornička pitanja. Centralna tema sednice biće predlog odluke o budžetu opštine Bačka Topola za 2018. godinu. Na dnevnom redu su i odluke o izmenama i dopunama odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, usklađivanje osnivačkog akta Doma kulture, kao i programi poslovanja javnog preduzeća Komgrad i javnog preduzeća Tržnica za 2018. godinu. Pred odbornicima će se naći i rešenje o imenovanju direktora Doma zdravlja dr. Janoš Hadži. Na ovu funkciju se predlaže doktorica Dora Leštar Kaloci, koja je do sada obavljala poslove vršioca dužnosti direktora ove zdravstvene ustanove. Sednica u četvrtak počinje u 9 sati. Proteklog vikenda su na zgradi centralne ustanove Bambi u Dunavskoj ulici zamenjeni prozori. Reč je o projektu koji je sa oko 3 miliona dinara podržala pokrajina. Kako saznajemo od direktorice ove ustanove, Time Fensaroši Fekete, sa ovim obimom sredstava moguće obaviti oko 70% posla, što znači da u predstojećem periodu preostaje i zamena dotrajale stolarije na kancelarijskom delu zgrade. Inače, za kolektiv ove obrazovne ustanove predstoji zimski raspust, tokom kojeg će se vaspitno-obrazovni rad odvijati u dežurnoj grupi. Izuzeci su 1. i 2. januar, koji su neradni dani. Uvođenje platnih razreda za zaposlene u javnim službama biće odloženo za godinu dana, odnosno do 1. januara 2019. godine, utvrđeno je izmenama zakona o sistemu plata u javnom sektoru, koje je usvojila Skupština Srbije. Zaposlenima će se pravedno meriti učinak i na osnovu toga će moći da se napreduje. Predviđeno je da kvalitet i znanje budu glavni kriterijumi za zapošljavanje u javnim službama, i to isključivo preko konkursa, a cilj zakona o zaposlenima u javnim službama je i efikasna javna uprava od koje bi građani dobijali kvalitetniju uslugu. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da će u narednom periodu posebno biti proveravani vakcinalni statusi dece u vrtićima, kako bi se sprečilo širenje bolesti u grupama i pozvalo građane da prema zdravlju svoje dece postupaju odgovorno i vakcinišu ih. Kako se navodi, trend povećanja broja obolelih od malih boginja na teritoriji Srbije se nastavlja, pa je od početka oktobra, zaključno sa 8. decembrom, na teritoriji cele države, uključujući i teritoriju nadležnosti Zavoda za javno zdravlje Kosovska Mitrovica, registrovano ukupno 398 slučajeva malih boginja. Većina obolelih osoba, 91%, je nevakcinisana, nepotpuno vakcinisana ili nepoznatog vakcinalnog statusa, navodi se. Zbog toga resorno ministarstvo nastavlja sa merama i svoje nadležnosti, a na snazi su i pooštrene mere epidemiološkog nadzora nad malim boginjama. Javno preduzeće Srbija šume apelovalo je na građane da za predstojeće praznike kupuju jelke sa busenom, kako bi se sprečila nekontrolisana seča mladih četinarskih stabala. U saopštenju tog javnog preduzeća se navodi da se širom Srbije mogu kupiti jelke sa busenom, te da će se na tržištu pojaviti i sečene jelke koje potiču iz privatnih šuma. Za sve jelke, kako državne, tako i one koje potiču iz privatnih šuma, mora da postoji obavezna propratna dokumentacija i kartica da imenom proizvođača i žigom za državne ili privatne šume. Inspektori šumarstva u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Srbije, Tržišnom i finansijskom inspekcijom kontrolišu promet novogodišnjih i božićnih
kućnih jelki. S obzirom na to da se poslednjih godina suočavamo sa problemom sušenja šuma i pojavom šumskih požara, koji su posledica uticaja klimatskih promena i globalnog zagrevanja, ovo je razlog više i poruka Srbija šuma da se kupuju jelke sa busenom koje će moći da se zasade posle praznika i nastaviti da žive. Na ovaj način će se obezbediti više kiseonika za građane i bolji kvalitet života. Za novu godinu neradni dani biće 1. i 2. januar, saopštilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Saglasno zakonu, prvi dan Božića, 7. januar, verski je praznik i pošto pada na nedelju, ne prenosi se na sledeći dan. Sledeći državni praznik koji se praznuje neradno u 2018. godini biće dan državnosti, odnosno Sretenje, 15. i 16. februar. U narednoj godini neradni će biti i Uskrs, verski praznik, počev od Velikog petka, zaključno sa drugim danom Uskrsa, odnosno 6., 7., 8. i 9. april. Neradno će se praznovati i praznik rada, 1. i 2. maj, kao i dan primirja u Prvom svetskom ratu, 11. novembar. U osnovnoj školi Nikola Tesla protekle nedelje je održan otvoreni dan, odnosno druženje budućih prvaka sa kolektivom i učenicima ove obrazovne ustanove. Tom prilikom učenici nižih razreda su pripremili bogat muzički program, a prema rečima direktora ove obrazovne ustanove, Vlade Grbića, škola trenutno broji oko 500 učenika, a od 1. septembra vrata će otvoriti za nove generacije. Mi smo se baš temeljno pripremali za ovaj dan kao i svake godine i veoma nam je drago da dolaze u ovako lepu obnovljenu školu, da nam dolaze lepi, novi, budući prvaci. Radujemo se i želimo da ih bude što više. Nažalost, kažem, poslednjih godina i inače i u Bačkoj Topoli, a i svuda tih učenika je sve manje i manje i nadamo se da će se naša škola i danas, a i od septembra, okititi novim cvetovima iz Bambija koji će doći u našu školu. Pripremili smo jedan kratak program, očekuju ih 4 dovoljno mlade i dovoljno iskusne učiteljice i nadam se da će u što većem broju učenici doći u našu školu. Možda je rano iznositi neke prognoze, što je ono što nas očekuje od 1. septembra i koliko će učenika primiti ova obrazovna ustanova, ali svakako je izvesno koje će učiteljice voditi prvake. Da, tako je, to se zna. Na srpskom će učiteljice biti Milica Božić i Tamara Drljača, a na mađarskom Ilić Đenđi i Červena Kančar Izabela, koje sada vode 4. razred. I ako bude dovoljan broj učenika, te 4 učiteljice će raditi od septembra. Koliko učenika broji osnovna škola Nikola Tesla? Trenutno brojimo 524 učenika, mada se taj broj menja, neki dolaze, neki odlaze, ali uglavnom preko 520, između 520 i 530 učenika. Svi mi ovako u opštini zaključujemo još jednu godinu, na izmaku smo, dakle, 2017. godine. Možemo reći da vi kao direktor osnovne škole Nikola Tesla možete reći da ste zadovoljni i da zadovoljno zaključujete još jednu godinu s obzirom na, podsjetimo se, sve radove koji su se odvijali na ovoj obrazovnoj ustanovi, ali i svakako i na nivo i kvalitet rada koji se odvijao u tekućoj godini. Tako je, veoma nam je drago, evo, kao što ste i videli, dolazili ste više puta, ispratili radove u našoj školi. Škola nam je sada i dodatno, da kažemo, utegnuta i uglancana, a sva izolacija i svi radovi koji su rađeni u školi neće se završiti. Imamo obećanja da će i od iduće godine biti rađeno na sanaciji toaleta, podova u učionicama, unutrašnje stolarije i mnogo toga što bi trebalo još da se uradi u ovoj školi, da nam stvarno bude i lepa i reprezentativna i da će i to biti jedan veliki podsticaj za decu da dođu u gotovo skroz obnovljenu školu. Rad kolega mogu samo da pohvalim, evo ja sam tu već pri zalasku karijere i želim puno sreće od 1. septembra jer ja tada neću biti ovde, ali želim puno đaka u ovoj školi, želim puno lepih uspeha, lepih manifestacija koje su
svakako jedan magnet za dolazak đaka u našu školu, jer što često volim da ponovim, što sam čuo pre jedno 15 godina od roditelja koji su dolazili, da ova škola ima dušu. Želeo bih da ta škola to i zadrži. Zimske čarolije naziv je još jedne praznične manifestacije koja se odvija u holu bioskopske sale i izložbenoj sali Doma kulture. Izložba medenjaka i novogodišnjih ikebana na uvidu zainteresovanih je u holu bioskopa, a može se videti oko 40 eksponata. Radovi će biti nagrađivani u kategoriji dece i odraslih po odluci stručnog žirija i na osnovu glasanja posetilaca. Izložba je otvorena od 9 do 19 časova. Za vreme trajanja ove manifestacije održava se i uobičajeni novogodišnji vašar, gde posetioci mogu da kupe zanimljive praznične predmete. Vašar se odvija ispred robne kuće i u izložbenoj sali Doma kulture. Završni koncert članova Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić iz Bačke Topole biće održan 22. decembra u sali osnovne škole Čake Lajoš. Publici će se predstaviti sve sekcije, a kao i prethodnih godina očekuje se bogat program sa kojim će članovi ovog centra još jednom potvrditi kvalitet truda i rada koji je uložen u ovoj godini. Koncert počinje u 19 časova, a ulaznica se u ovom centru u pretprodaji može nabaviti po ceni od 200 dinara, dok će na sam dan koncerta biti 300 dinara. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas Svetog Nikolu, čudotvorca Nikoljdan, upomena dan kada je ovaj svetac okončao ovozemaljski život 343. godine nove ere. Nikoljdan je jedna od najčešćih slava kod Srba. Ovom prazniku posebno se raduju deca koja u oči Svetog Nikole ostave čizmicu u koju se potajno ostavljaju pokloni. Običaj potajnog ostavljanja poklona vezan je za život Svetog Nikole, jer on dobročinstva i milosrđa nikada nije činio javno. Sveti Nikola slavi se u vreme božićnog posta, pa vernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 26. decembra ujutro će biti slab i umeren mraz. Tokom dana umereno i potpuno oblačno i u većini dana suvo, samo se u petak i subotu očekuju slabe i padavine kiša, ali i sneg. Najviša dnevna temperatura biće ispod prosečnih vrednosti, od ponedeljka malo toplije. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Ekspres Channela. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji.